Ja sam Vesna Štenberger i nominirana sam od strane udruge NADA, žene operiranih dojki. Mi, volonterke udruge NADA, odlazimo u bolnicu gdje razgovaramo sa ženama koje čekaju operaciju. Upravo tako smo se upoznale ja i Vesna. Vesna je bila jako zadovoljna sa našim razgovorom i vidjela je da u udruzi može dobiti pomoć i društvo i suport koji joj treba. I tako se priključila radu udruge. U radioni se najviše izrađuju šivane stvari, a ja sam krojačica i imam dosta iskustva i volje da pomognem u radu udruge. U udruzi, inače mi jedna drugoj, pomažemo. Jednostavno udruga i zato i postoji da dajemo suport jedna drugoj. Ako imamo trenutke slabosti, da se potružimo, da potražimo savjeti, mi smo tu da jedna drugoj pomognemo. Pa volontiram zbog toga što je to jedan vrlo, vrlo jak, lijepi osjećaj. Nešto svojim znanjem, radom, mogućnostima napraviti za udrugu, za druge ljude, za svoje prijateljice, članice. To je, eto, kažem, to je od srca radim i da, jako mi čini sretnom. Naša Vesna je dobra duša, ona je uvijek voljna kad god treba i što god treba napraviti. Ja ju samo nazovem Vesnić, imamo narudžbe za 10 maskica, nema problema, ja ću ih napraviti. Ljudi, volontirajte. Volontirajte, trudite se napraviti nešto dobro za drugoga bez da očekujete da se to isto vrati vama. Ja bih to svakome preporučila.